U susret okončanju ponovnog suđenja za takozvani državni udar zagrijala se atmosfera. Svjedok SDT-a u tom postupku, Mirko Velimirović, u intervju za portal InfoRes poručio je da nije postojalo oružje koje je bačeno u jezero Gazivode i optužio Milivoja Katnića i Sašu Čađenovića da su montirali sudski proces. Očekivano, nije izostala reakcija jednog od okrivljenih, lidera DNP-a Milana Kneževića, koji poziva tužilaštvo da odustane od optužnice. Ono što je juče saopštio Mirko Paja Velimirović je da nije postojalo nikakvo oružje, da to oružje nije ni rasklapano, niti bačeno u jezero Gazivode, da je to sve bilo pod pritiskom Milivoja Katnića, Saše Čađenovića i Agencije za nacionalnu bezbjednost, kako bi mogli da zaokruže onu nebuloznu i neutemeljenu optužnicu Milivoja Katnića. Da je odbrana optuženih još ranije dokazala da su lagali ne samo Velimirović, već i Saša Sinđelić, ističe jedan od branilaca, Miroje Jovanović. Međutim, sada se kaže, postavlja drugo pitanje. Da li će tužilaštvo imati smelosti da ispita i Velimirovićeve tvrdnje, ali i da izvrši sveobuhvatnu i profesionalnu reviziju postupanja tužilaštva i policije u sramotnom procesu zvani državni udar? Kad kažem reviziju postupanja tužilaštva i policije, mislim na prethodni sastav specijalnog državnog tužilaštva i specijalnog policijskog odeljenja, koji su bili mali prljavi izvršioci nečega što je trebalo da posluži tadašnjem Đukanovićevom režimu. Reakciju glavnog, specijalnog i vrhovnog državnog tužioca sada očekuje i Knežević. Da, koliko je danas formiraju predmet i liše slobode Milivoja Katnića, Dejana Peruničića i da ponovo saslušaju Sašu Čađenovića na navode koje je saopštio Mirko Paja Velimirović, koji je iskazao spremnost da da svjedočki iskaz vezano za zloupotrebe službenog položaja od strane Milivoja Katnića i Saše Čađenovića. Da je ovo normalna zemlja, oni bi bili sinoć uhapšeni. S druge strane, Katnić nije želio pred našu kameru, navodeći da prepušta istražnim organima da rade svoj posao, ali je kratko odgovorio Kneževiću. U normalnim zemljama hapse se počinioci krivičnih dijela. Podsjećamo, slučaj Velimirović ipak nije od juče. Novembar 2020. Knežević je naveo da je Tužilaštvo za organizovani kriminal Srbije poslalo SDT-u iskaz Velimirovića u kojem saopštava da je bio ucijenjen. S druge strane, Katnić je istog mjeseca uputio pismo Tužilaštvu Srbije u kojem između ostalog poručuje da sudska praksa poznaje situacije da neki svjedok promijeni iskaz. Ali je, kako zaključuje, za Guinnessovu knjigu rekorda da tri svjedoka upravo to urade u Srbiji u vrijeme kada je prvostepeni postupak bio u završnoj fazi ili je okončan.